Tokom tri dana učesnici će imati priliku da stiču znanja iz oblasti elektroenergetike, menadžmenta i informacionih tehnologija. Događaj je namenjen svima koji žele da rade na sebi i prošire znanja stečena na fakultetu. Program Dani karijere namenjen je apsolutno svima koji žele da na neformalan način dođu do određenih znanja i da steknu veštine. Konkretno ovogodišnji događaj se bazira na poslovnom, odnosno biznis svetu i na tome kako budući, to jest kako studenti koji žele da se zaposle nakon završetaka fakulteta predstave sebe na tržištu rada i u što boljem svetlu opišu sebe kao osobu, jer apsolutno karijera nije ono što se dešava nakon završetka fakulteta, već sve ono što se dešava u toku procesa samog učenja. Preko 200 kandidata prijavilo se za edukaciju tokom dana karijere. Događaj je organizovan u saradnji sa Naučno-tehnološkim parkom i Startup centrom, koji su pružili tehničku i organizacionu podršku. Startup centar, odnosno Naučno-tehnološki park, je doprineo i pored logistike, također smo u saradnji sa nekim kompanijama iz privrede ili organizacijama iz Beograda, smo omogućili ova predavanja, tako da će biti recimo kolege iz Niša koje se bavi gaming industrijom, a recimo su članovi Naučno-tehnološkog parka u Nišu. Tako da to, i u tome se ogleda doprinos Naučno-tehnološkog parka. Pored toga neka predavanja će biti uživo prenošena iz prostorija Startup centra. Predavanja su zamišljena uz interakciju sa učesnicima kako bi se ostvarila razmjena mišljenja i podstakla praktična primjena znanja.